أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على سيد المرسلين على إمام المتقين على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين. Amma ba'd. Hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, milostivom i samilosnom. Neka su salavati i salami na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, vrle ashabe i na sve one koji slijede uputu Kur'ana i sunneta do sudnjeg dana. Wa fil bidaja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahibati fillah. Na samom početku, draga braćo, da se selami. Wa kulna se natakallamu fi hadihi lejla ani riba. Rekli smo da ćemo uz Allahu dželle šanuhu pomoć večeras govoriti o grijehu koji se kamata zove. O grijehu koji se kamata zove. Ismu hada al-kabair أكل الربا عند العلماء. أكل الربا. وذكر الله تبارك وتعالى هذا الإثم هذا الذنب بهذا الاسم في القرآن الكريم. فقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. Dakle, večeras govorimo, nastavljamo ovaj serijal o velikim grijesima i grijeh o kome govorimo večeras jeste kamata, odnosno jedenje kamate, kako je to nazvano kod uleme i kako je Allah šan to spomenuo u Kur'anu Kerimu i on uzvišeni kaže u suri Al Imran: o vi koji vjerujete, o vjernici, ne jedite kamatu i ne budete zelenaši, dakle ne uzimajte kamatu na kamatu i bojte se Allaha kako biste uspjeli. ويقول ربنا تبارك وتعالى أيضا الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Kaže uzvišeni u suri Al-Baqara: i oni koji jedu kamatu neće se dići na sudnjem danu osim kao oni koje je šejtan dodirom izbezumio. هذا القيام يعني قيام من القبور يوم القيامة هكذا كأنه مسه شيطان لا حول ولا قوة كأن عندهم جنة. Dakle, oni će se dići na ovaj način kada budu proživljeni iz kaburova tačno na sudnjem danu. I tako će ustati, kako kaže ulema, iz kaburova kao ono čovjek kad poludi od džinskog dodira. Dakle, kao da su ludi. Tako će odjednom ustati i ponašati se kao luđaci. Limadha? Zalike bi ennahum qalu innama al-bay'u mithlu riba. To je zato što su govorili trgovina je isto što i kamata. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. A Allah je trgovinu dozvolio, a kamatu zabranio. فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّنْ رَبِّهِ فَانْتَهَا فَلَهُ مَا سَلَفَ وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ. A onome kome dođe opomena od gospodara po ovom pitanju, dakle kamati, pa se kaže toga bude klonio kad bude čuo da je to zabranio, dakle فَانْتَهَا i ostavi to, njegova stvar je ono što se dosta, dakle, prijedešavalo, je u Allahovim rukama. To je kod Allaha. Njegova stvar, njegov slučaj je kod Allaha. وَمَنْ عَادَ فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ. Ako se ponovo tome vrati, pošto je saznao da je kamata haram, dakle, فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Oni su stanovnici, takvi su stanovnici vatre i u njoj će
vječno ostati. فهذا بشار بعد الآية للمؤمنين يمحق الله الربا ويربي الصدقات. Zatim dolazi odmah poslije ajeta drugi ajet radosti za vjernike, se ne bi žalostili, kaže Allah uništava kamatu. Hel tuđed baraka fi hadal mal? La. Wa yurbi sadaqat. Kaže Allah poništava kamatu. Ima li u kamati bereket? Nema. Ne može biti bereketa, haram. A kaže, a šta unapređuje? Unapređuje sadaka. فالصدقة طريق النجاح في كل عمل في مهنتك وفي بيعك وفي كل عمل. إذا تريد نجاح في مهنتك فتصدق. Dakle, hoćeš sad neki specijalni uspjeh čovjeku, dešava se, ne može ograničiti, hoće da uspije, da ima puno imetka, da bude, da pomaže, da premeni cilj, onda ti je put za to sadaka. Allah unapređuje sadaka. فقال ربنا أيضا سورة البقرة يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. Kaže uzvišeni Allah šanu također u suri Bekra, ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i ako ste već dali nešto na kamatu, od ostatka kamate odustanite ako ste vjernici. Ostavite to. فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. Ako to ne učinite, očekujte rat od Allaha i njegovog poslanika. فَلِذَلِكَ كما روي البخاري ومسلم لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا ومؤكله وكاتبه وشاهديه وقال هم سواء. Također, dakle, kaže uzvišeni dalje, ako toga ne odustanete, onda očekujte od Allaha i njegova poslanika rat. Zbog toga je poslanik s.a.v. govorio i postupao ovako. Prokleo je svakog onoga ko jede kamatu, odnosno ko daje kamatu, ko je uzima. Prokleo je onoga ko to zapisuje i prokleo onoga ko tome svjedoči i rekao svi su isti. Nema razlike. La farqa bejna. Nema razlike između. Nema razlike između. Ne postoji razlika između ovih. فرسولنا صلى الله عليه وسلم إذا ذكر سبع الموبقات قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرمها الله وأكل الربا وأكل مال اليتيم وتولى يوم الزحف نعم أو فرار يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. Poslanik sa kada je spomenuo 7 uništavajućih grijeha, nabrojao je sljedeće. Na prvom mjestu širk, zatim sihr, ubijstvo, onda na četvrtom mjestu jedenje kamate, jedenje imetka siročeta i nabrojao još 2 grijeha. Bježanje s boljog polja, okretanje dakle leđa neprijatelju, da pobjegne što se muslima ne smije dogoditi. Dakle, muslima ne bježi, nije bjegunac i na kraju da se otvaraju čestite muslimanke vjernice. Čestite robinje vjernice. فمن 7 موبقات 7 uništavajućih grijeha jeste أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبقى أحد منهم إلا ومن لم يكن ماذا كان في ظل يعني في ظل. Kaže poslanik